Rusija je rasporedila dodatne jurišne jedinice u blizini sela Hilboke u Harkovskoj oblasti. To je za Interfax Ukrajine izjavio Nazar Vološin, portparol lokalnih ukrajinskih snaga. Selo Hilboke se nalazi na severnom delu Harkovske oblasti na 7 km od granice sa Rusijom i na 39 km od grada Harkova. Rusija 10. maja pokrenula ofanzivu na Harkovsku oblast. Po proceni ukrajinskog predsjednika Zelenskog u tom periodu oblasti na severoistoku zemlje ubijeno je oko 20.000 ruskih vojnika. Rusija trenutno masivno gomila nove trupe u blizini sela Hilboke, uključujući jurišne grupe 155. brigade marinaca Ruske pacifičke flote i 18. motorizovane divizije 11. armijskog korpusa. On je rekao da ruske trupe koriste dronove za daljinsko miniranje tog područja. Vološin je naveo da u centralnim istočnim delovima grada Volčanska, koji je postao poprište nekih od najtežih borbi u Harkovskoj oblasti, ruske snage nastavljaju sa pregrupisavanjem uoči novih napada. Takođe je potvrđeno da je jurišna jedinica 153. tenkovskog puka 47. tenkovske divizije ruskih oruženih snaga povučena zbog oporavka. Navodi se da je ukrajinska vojska takođe zabeležila dolazak dodatnog osoblja u blizini ukrajinske granice sa ciljem popune oslabljenih snaga. Ruska vojska je prešla u defanzivu na području sela Lukjanci, koje je zauzela u Harkovskoj oblasti. Snage se pregrupišu, ljudstvo i utvrđuju rute napredovanja ukrajinskih trupa korišćenjem dronova. Saopšteno je sa ukrajinske snage koji deluju u toj oblasti. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.